Za mene Hristos je život i da umrem za njega je dobivka. Teško je da se boriš protiv bodilo. Poradi toga, Georgije, ti voskliknuvame. Raduvaj se, za junačko to ispoveduvanje na verata, svojata krv na trkalo to si jalijel. Raduvaj se, za svojata krv slavata na verata je zgoleni. Raduvaj se, revnitel apostolski. Raduvaj se, podržuvaču na dobrovoljnite Hristovi stradanja. Raduvaj se, poborniče na nepokolebljivata vera. Raduvaj se, stradalnik, ko si podvrto diamant. Raduvaj se, Georgije, golem povedonosec. Kako od Boga vode nad zvese, kako Hristov vojnik so nebesnite vojnici živeš. Raduvaj se, slavo na borcite v bitkite. Raduvaj se, ubavinovo presvetio škor na svetite mačenici. Raduvaj se, Georgije, golem povedonosec. Ugledovajki se na propovednici na vestinata, duhonosen apostole se raskve na krstot za svetot, videki kako Jona v utrobata na hitot, taka i ti voni izgasenata varbeše frlen so glavata nadolu. Poradi tebe, da se proslavi prekrasni od svojite sveti Gospod, te spasi od adskata trulež, mačeniče Georgije. Videki posle tridena te najdu živo varta i kada so race podignu, ti go slaviš Boga. Poradi toga mnogo se isplašija. A nije na to raduvajki se ti voznesuvame pobedna pesna. Raduvaj se, sramno si bil frlen vojamata sovar, kada je sobori gordosta na demonot. Raduvaj se, spasen od Boga, tija pobedi svireposta na mačitelite. Raduvaj se, ti nezlobljivo se moleše za onije koji zloti prave, a kako za nekoj dobrotvori. Raduvaj se, za nivното obrakjanje pateš isto kako apostolog Pavle za obrakjanje to ne vrejite. Raduvaj se, posakuvan čoveku. Raduvaj se, izbran sade. Raduvaj se, Georgije, golem povedonosec. Raduvaj se, Georgije, golem povedonosec. Sakaj ti na sekoj način tvojeto srce, da go zaveda dvojilo poklonička zabluda. Ne zna božečki od mačitel smisluvaše te oprele, ki so volšebni napravi. A ti, Bogu izbran, voskliknuvaše so David. Do Boga je spasenije to moje i slava ta moja i verno peješe. Aliluja. Aleluja. Novo zlo mu pokaža satanata na Dioklecijan, videki beše njegov zol poslušnik, koga v ogromnata svoja revnost, si dolite naredi da te napoja to otrov Georgije. No ti izpolneto vera i nadež, iako bo isti smrtonosni od otrov, vse pak ostane nepovreden, poradi toga ti voskliknuvame. Raduvaj se, vo nadežta na Boga, živi od ne se zastrami. Raduvaj se, mačitelite, za ništo ne si gismetal. Raduvaj se, progonitel na demonite. Raduvaj se, rušitelj na zamkite volšebni. Raduvaj se, so tebe Bog se pokaža prekrasen vo svojite sveti. Raduvaj se, so tebe pobožno se slavi Hristovo to ime. Raduvaj se, Georgije, golem povedonosec. Radujte. Aleluja. Aleluja. Osakovanju ti preklad od Isus, kogo ti so sveta duše i srce go zasaka. Posluši na tvoje postupno molenje. Naredi vrgu po tvojite zborovi da voskresne vrtovece. Prodosto ti voskresnuvame. Raduvaj se, Gospod na sile se prekrasti javno, Boga se napede. Raduvaj se, tuj poradi tebe voskresne mrdove u Golgoj. Raduvaj se, ti na osvetenje zdaja smo daju u zdravu za duševno preživljivanje. Raduvaj se, Georgije, povedonosec. Raduvaj se, Georgije, golem povedonosec. Sveti Georgije, si te anđeli voznesta pohvalna na Boga, ti pokaže takva hrabrost i podavno da je prestane molitveno da stražaviš. To je konvenciji na besmrtnost, da im nije s tebe
Aleluia. Aleluia. Aleluia.